Večeras je najavljena emisija Pitanje gledalaca u okviru Reality Elita, koju će voditi jedno od zaštitnih lica televizije Pink, Milan Milošević. I to ne bi bilo dovoljno intrigantno da nam nije jasno stavljeno do znanja da će u emisiji učestvovati i Nikola Škatarić Najo, diskvalifikovani učesnik. Naime, Najo na svom Instagram profilu podelio najavu emisije, a potom je Milan Milošević to također podelio. Još uvijek ne znamo da li će se Najo samo pojaviti ili se definitivno vraća u reality nakon diskvalifikacije. Jedno je sigurno, gledat ćemo ga večeras na televiziji Pink. Najo je zvanično diskvalifikovan i nedjelju iz elite nakon što je samovoljno napustio imanje preskakanjem ograde kod drveta mudrosti, koje je postalo poznato kao nezvanična ruta za bekstvo iz realitija. Njegov potez izazvao je velike kontroverze kako među preostalim učesnicima, tako i u javnosti, jer je istim putem nedjelju dana ranije pobjegla i popularna dvoje učesnika, Nenad Aleksića i Miona Jovanović. Njihovo iznenadno napuštanje izazvalo je oštre reakcije, mnogi su se pitali da je Najo zaista spreman da se nosi sa zahtjevima reality života. Međutim, Najo nije dozvolio da ga ova situacija pokoleba. Nakon izlaska iz realitija brzo je pronašao svoj mir. Ubrzo je stupio u kontakt sa porodicom, a njegov brat ga je odveo u Crnu Goru kako bi se oporavio i napunio baterije. Iako je napustio realiti, njegov entuzijazam i pozitivan duh nisu izostali. Najo je nekoliko puta koristio društvene mreže, tačnije Instagram, da se poveže sa svojim fanovima, što je pokazao njegovom energijom i željom za novim početkom. Jednom prilikom održao i live sa Milicom Veličković, gdje je podelio svoje utiske.